U Domu kulture u Apatinu održano je takmičenje Dan edukativnosti mladih za preduzetništvo i inovacije na kojem je učestvovalo 20 srednjih škola iz Apatina, Odžaka, Kule, Inđije, Bača i grada Sombora. Savez pronalazača Srbije je pre više od dve decenije pokrenuo ovo takmičenje, a sve sa ciljem edukovanja mladih do 17 godina i sticanja preduzetničkih veština. Pre samog takmičenja u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin u Apatinu učesnici su na edukativnoj radionici učili kako da naprave biznis plan. Među učesnicima su bili i učenici tehničke škole u Odžacima koji su postigli izvanredan rezultat osvojivši drugo mesto. Odžačku srednju školu predstavljali su učenici prvog razreda sa smera tehničari mehatronike i to Mihajlo Dimčić, Uglješa Batričević, Nikola Stanković, Luka Maksimović i Stefan Nikolić. Radi svoje trenanči koja je proizvodila električnu energiju za osvjetljenje kuće ili vikendice sa laša. To je primjena TV trenjača. Ovo je projekat koji se zasniva na korišćenju zelene energije, sastavljeno od raznih recikliranih delova automobila, kulera od hladnjaka, onda alternatora. Veliku pomoć u ostvarivanju ovog velikog rezultata učenicima tehničke škole iz Odžaka pružio je mentor Ivan Nikolić, profesor grupe stručnih predmeta. Osvajanje drugog mesta na danima edukativnosti mladih za preduzetništvo i inovacije samo je još jedan od dokaza kvalitetnog rada u ovoj odžačkoj srednjoj školi.